će se otvoriti stečaj Radija 101. Samo neko čudo bi se moglo dogoditi da tako ne bude. U tom trenutku prestaće postojati suvlasnici Radija 101, prestaće postojati dosadašnja uprava Radija 101 i na radio dolazi stečajni upravitelj i od tog trenutka on zapravo vodi cijeli posao, da ga tako nazovem. Program ide dalje. Program ide dalje. Malo ćemo se vratiti unazad. Iako se, kada spomenemo Radio 101, od samog njegovog početka, pa onda ona 96. koje se svi sjećaju, pa do dana današnjeg, uvijek se Radio 101 povezuje uz one glasove koje čujemo u eteru, uz dobru glazbu, uz sve one emisije. Ali vidimo, s obzirom na ova recentna događanja, da se tu događalo puno više toga i da je vaša uprava u stvari bila puno zanimljivija od dnevno političkih događanja. Ja ću sad ovako sarkastično se izraziti, ali kako je sve počelo, kako je počeo početak kraja ovog radija? Pa početak kraja je zapravo teško definirati nekim trenutkom, ali je činjenica da je zapravo kraj počinje onog trenutka kad zapravo bivša, to moramo naglasiti, uprava Radija 101 zapravo počinje sa poslovanjem koje je na rubu, odnosno vjerojatno i to će pokazati neke istrage, i izvan, djelovala je izvan zakona. Mislim, najkraće rečeno, i to sam ja već neki dan i govorila u javnosti, je da i to je najkraća definicija zapravo te situacije, da je Radio 101 u poslovanjem posljednjih 10 godina bezočno pokraden. On je među ostalim i iskorišten za karijere nekih pojedinaca i time je i zanemaren i razvoj radija i programski i produkcijski i financijski. S obzirom da je jedan vaš kolega na Facebooku objavio tekst u kojem govori upravo o ovome što ste vi sada rekli, da se jelo, pilo, putovalo i na razno razne druge načine trošio novac Radija 101, naravno tu se gomilao dug, u jednom trenutku se spominje i 120 zaposlenika i tako dalje, da ja sad ne nabrajam sve te stavke. Kako to da zaposlenici nisu reagirali? Jesu li oni znali da se to događa? I ako jesu, ponavljam moj prvi dio pitanja, zašto nešto nisu poduzeli ranije? Jer moramo također zbog naših gledatelja reći da su u vlasničkoj strukturi i pojedini zaposlenici Radija 101. Puno je zaposlenika zapravo u vlasničkoj strukturi. Pa to biste morali njih pitati. Zapravo i tome se ja cijelo vrijeme i čudim. Treba zapravo reći da je prije nešto više od godinu dana u studenome 2009. suvlasnička skupština je promijenila upravu i nova uprava je učinila nešto što se svih tih desetaka godina nije radilo, a to je da je naručila reviziju i analizu poslovanja. Već ti podaci su pokazali da je zapravo radio pokraden i da je pod pitanjem zapravo njegovo funkcioniranje i poslovanje. U tom trenutku na radiju je radilo 120 ljudi. Nisu svi bili zaposleni, tu su i honorarci. Ja, nisam bila u upravi, pa ne mogu govoriti o točnim podacima, ali koliko se sjećam, bilo je 60 zaposlenih. To je svako i laik može procijeniti zapravo previše. Treba reći da zapravo u tom trenutku postaje jasno, kad su se otkrili dugovi, da je
pitanje kako će se naći odgovor za daljnje poslovanje. U zadnjih godinu dana nije se našlo adekvatno rješenje. Riječ je, moramo to reći, o 20 milijuna kuna dugovanja, od čega je 11 milijuna dugovanja državi. Godinama se nije plaćao PDV, odnosno bile su nekakvi dogovori o obročnim plaćanjima. Sad ja ne znam tu detalje, ali u svakom slučaju veliki su dugovi za PDV. Od početka 2009. nije se zaposlenicima plaćalo doprinose. Međutim, zaposlenicima, rekli smo, su i suvlasnici, i premda su oni u tom trenutku znali ili saznali za činjenicu da im se ne uplaćuju doprinosi, oni su i dalje zapravo primali, postojao je način da se prima redovita plaća i nekakav dodatak koji se izvlačio studentskim ugovorima. U tom smislu ide, prema mojim saznanjima, i policijska istraga koja je na tragu više desetaka milijuna opranih na taj način kuna. Neke procjene govore o 50 milijuna kuna. Dakle, iz svega toga je jasno da je zapravo logično što se došlo do ovog trenutka. Mislim, ja osobno ne razumijem zašto ljudi. Dakle, ja sam došla natrag jednom davno, ja sam bila zaposlenica Radija 101, 12 godina nisam radila, ali sam se vratila prije godinu dana, i ja osobno ne razumijem među silnim istraživačkim novinarima i ostalim pametnim ljudima koji rade na Radiju 101, koji su radili na Radiju 101, da u stvari nisu na to reagirali, nisu vidjeli, zatvarali su oči, uživali u svemu tome. Upravo to je moje sljedeće pitanje. Ono što se sada nekako povezuje sa Radijom 101, upravo je ovo što ste vi sada rekli. Novinari koji su otvarali priče, koji su doprinijeli da se pojedina korupcija i slično razotkrije, da se javnost upozna s time, zatvarali su oči i nisu primijetili da se to isto događa njima u njihovoj bliskoj okolici. Sada, kako to objasniti i kako vratiti, može li se uopće vratiti onaj status Radiju 101 koji je imao prije svega ovoga? Pa ja vjerujem da može. Mislim, samo se to može učiniti jedino dobrim radom, kvalitetnim radom i zaista istraživačkim i profesionalnim odnosom prema poslu. Ovo što me pitate, meni je teško odgovoriti zato što ja nisam među njima. Mislim, oni će morati to riješiti sami sa sobom, a mislim, tu su neki koji su bili u samom nadzornom odboru Radija 101, koji je uredno potpisivao frizirane izvještaje koji su skrivali ove porazne podatke. U tom nadzornom odboru također su bili, kao što su bili predstavnici u skupštini suvlasničkoj Radija 101, bili su i predstavnici grada Zagreba, koji je do 2008. imao 25% suvlasništva radija, i oni jednako tako snose odgovornost zato što su svojim nemarom, svojom namjerom, ja u to ne ulazim, ali su potpisivali takve izvještaje. Što dalje? Što dalje? Mislim, dalje ono što će se, dakle, više zaista situacija nije u rukama niti zaposlenika, koji će sutra svi dobiti otkaz prema najavi stečajnog upravitelja, niti u rukama do današnjih suvlasnika koji su, sutrašnjim trenutkom otvaranja stečaja, oni nemaju više nikakav utjecaj na to što će se događati sa radijem. Tada Bog postaje stečajni upravitelj. On će
prema onome što i zakon kaže i takvi postupci. Nakon 45 dana održat će se vjerovnička skupština, a onda će se pronaći rješenje. Da li će, odnosno rješenje, dakle, treba će se procijeniti da li je moguće nastaviti poslovanje ili se ide u likvidaciju. Ili Radio 101 ide u povijest. Bilo je nekoliko prijedloga i pokušaja za spašavanjem Radija 101. Čak je i u Gradskoj skupštini bilo o tome govora. Što se događalo? Je li se uopće nešto od toga realiziralo? Ne. Mislim da jest, onda bismo bili u nekoj drugoj situaciji. Međutim, sad smo u ovoj. Pokazalo se da je zapravo, mislim, prema mojim saznanjima, pokušane su zaista sve moguće varijante spasa. Međutim, zato nije bilo sluha niti u gradu. Bez obzira što se u nekim gradskim strukturama zaklinjalo u 101 i u to da će se 101 pokušati pomoći, niti u državi. Dakle, nije bilo volje da se radio izađe u susret. Pri čemu treba reći da radio, odnosno suvlasnici, ni u jednom trenutku nisu išli za time da se njima, odnosno da se tvrtki, oproste dugovi. Radio je naprosto tražio, odnosno uprava je tražila načina da se to na neki način da li reprogramira, da li nađe nekakvo rješenje u okviru poznatog modela C ili bilo kakvo drugo rješenje. Međutim, nije bilo sluha i evo tu smo gdje jesmo. Vidjeli smo i košarkaški klub Cibona, sada Radio 101. Sve su to nekako simboli grada Zagreba, sve su to imena koja su se povezivala s određenim periodom. Što mislite, zašto se devastiralo upravo te simbole i kako je uopće moguće da desetak i više godina ne samo unutar tvrtke, nego i izvan tvrtke nitko ne primjećuje da nešto ne valja? I zašto se baš sada desilo da se najedanput razotkrivaju sve te afere? Jer evo, povukla sam samo paralelu između vas i Cibona, ali ima tu još cijeli niz priča koje su se događale ispred naših noseva, kao što sam rekla, čak 10-15 godina. Pa dobro, mislim, ja bi to povezala sa cjelokupnom situacijom. Dakle, Hrvatska je sve bliže Europskoj uniji i ona naprosto mora početi se ponašati kao jedna normalna, uređena država. Prije godinu dana, da li bi itko rekao da će gospodin Sanader završiti u zatvoru? Ne bi. Mislim...